अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला के फजल से जमात अहमदिया ऑस्ट्रेलिया का जलसा सालाना शुरू हो रहा है और Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže uz Allahovu milost džemat Ahmedija Australija Džalsa Salana ovog džemata počinje danas, našeg džemata počinje danas. I tokom ove džalse danas omogućen sam da učestvujem nakon 7 godina. Ova Džalsa Salana ovu Džalsa Salana je započeo prije 123 godine. Prvi put je održan prije 123 godina u Indiji, u malom selu Kadijan, i tad su samo 70 ljudi učestvovalo. Danas ove džalse, ovi skupovi u cijelom svijetu, oni se održavaju u velikom broju dijelova ove zemlje u raznim državama. U bogatim državama i u siromašnim. Nema kontinenta na svijetu gdje se ne održavaju ove džalse. Sigurno ove džalse u sve 4 čoška svijeta se sigurno morale održavati u svim državama, raznim državama, kao što je Mesih Maud alejhi selam rekao, ove džalse nemojte smatrati ove džalse skupove kao ovo svjetske. Pointa ovih skupova je duhovna i da se uzdiže Allahovo ime. Allah je odredio ove džalse. Tako da ovi skupove džalsa u svijetu nije samo skupljanje ljudi, nego i znak istinitosti običanog Mesaja alejhi selama. I ovo je dokaz istinitosti džemata. I ovo je dokaz ispunjenja predskazanja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je dokaz
ispunjavanja ovih znakova. Riječima obećanog Mesaja alejhi salama, prvi kamen ovih džalsi, ovih skupova je stavio Allah i svaki dan, svakom zorom svakog novog dana ovo dovodi još jedan argument Božje pomoći i potpore Ahmedija zajednici. Ljudi traže argumente i dokaze istinitosti obećanog Mesaja alejhi salama. Ako oči nisu zatvorene i ako im srca nisu prekrivena, onda istinitost ove tvrdnje, održavanje dželsi je također jedan dokaz. Dželse koje se održavaju u cijelom svijetu, dželse koje su samo prije 123 godine počele i koje su počele u malom selu u Kadijanu u Indiji, takve dželse se sada održavaju na svim kontinentima cijelog svijeta. Održavaju se na ovom kontinentu u svijetu i na onom i u velikim gradovima ove države i odvijaju se na mjestima koji su na hiljade milja daleko odavde. I muškarci, i žene i djeca učestvuju u ovim džalsama. I ovo je džalsa prije mjesec je održana u glavnoj državi, u državi koja je vladala Indijom toliko dugo. I neki zvaničnici te države, kao i svećenici, oni su se tada borili protiv obećanog Mesaja alejhi salama i vodili ga na sud. Ali danas u toj državi vođe te države i svećenici sada priznaju da je poruka Ahmedija džemata je dostigla sve nacije i ovo je poruka koja ujedinjuje ljude, ljubav, ujedinjenost i bratstvo. To je poruka ovog džemata. I ova poruka treba da se širi širom svijeta. Slično tome u Americi, koja se smatra velikom moćnom državom u svijetu, ljudi dolaze na naše džalse i šalju poruke i kažu, jeste prava poruka Islama prava poruka Islama se širi kroz Ahmedija zajednicu. Tako da ovi skupovi, dok su oni za intelektualni i duhovni razvoj i treba da budu takvi, u isto vrijeme drugi također saznaju i priznaju da se upoznavaju sa ljepotama Islama, i to je ispunjavanje riječi obećanog Mesaja alejhi salama, da je to samo kroz Božju pomoć. I ovo je samo u svrhu da se održi poruka Islama i da dokažemo da je poruka Islama najviša. Ovi se skupovi održavaju da bi se to dokazalo. Tako da u ovo doba, kada svi drugi ne Ahmedi, kada priznaju ljepotu Islama koju vide kroz Ahmedija zajednicu, onda u tom slučaju onaj koji nije Ahmedi, zar ne bi trebao da se osvrne na svoje odgovornosti? Odgovornosti Ahmedi se stalno povećava i time što učestvuju i sudjeluju u ovim džalsama. Njihov intelektualni i duhovni razvoj se stalno odvija i običani Mesaja alejhi salam je spomenuo što vezano za svrhu džalse,
rekao je ljudi treba da postignu veću bogobojaznost i da se približe Allahu i Allah i treba da stvori strah od Allaha u srcu. Treba da šire ljubav, zajedničku ljubav i bratstvo i trebaju postati primjer za druge ljude. I u svom bratstvu trebate pokazati poniznost i za religiju trebate pokazati da ste uzbuđeni, da vam je drago biti tu. I od Allaha svemogućeg treba da imate živi odnos sa njim. I tokom ovih dana dželse trebate se ispitivati da li ispunjavate ono što ste obećali u bajatu, u zavjetu. Trebate obratiti pažnju da li ispunjavate svoje odgovornosti prema ljudskim bićima. Šta da radimo sa ljudima koji ove svoje odgovornosti ne preuzmu ozbiljno? Tako da svaki Ahmedi treba da ispunjava ove dužnosti. Obećani Mesija alejhi selam je došao sa velikom zadaćom i mi treba da ispunimo obećanja koja smo dali u bajatu i treba da razmišljamo o učenjima koje nam je on prenio. I treba da postignemo sve ono što je očekivao i što je spomenuo i što je tražio od nas. Tako da ne treba da mislimo postali smo Ahmedi i to je to, postigli smo svoj cilj. Kada postanete Ahmedi, onda sve te stvari i ono što se očekuje od nas treba da to istražujemo i sve ono što zahtijeva obećani Mesija alejhi selam od nas. Ova 3 dana dželse skupa su prepuni duhovne atmosfere i tako da naročito ovim danima treba da istražujete i da imate koristi od programa koji je ovdje. Trebate postati pravi Ahmedi jer ima potreba za to. Mi moramo analizirati sebe i ispitivati se i želim samo pročitati nešto od toga što treba da postignemo i kakav standard treba i koji nam je uputstvo dao obećani Mesija alejhi selam i šta traži od nas sviju. Svrha dželse koju on spomenuo je i to da ljudi koji dođu treba da imaju bogobojaznost u svom srcu. Takva, šta je to? Vezano za to, on kaže, takva bogobojaznost nije jednostavna stvar. Morate se suočiti sa šejtanom na svaki način koji napada na sve strane i pokušavaju da oduzmu dušu ljudskim bićima. I onda nagovaraju čovjeka da čini loša djela, grešna djela i vulgarnost koju je on proširio kroz cijeli svijet, šejtan pokazuje kao da su lijepe. Ovo je šejtan koji je vezan za čovjeka da bi ga odveo na pogrešan put. Tako da ove ljudske moći kojima se šejtan poigrava i koji vuče čovjeka na loša djela, onda čovjek postane pokoran šejtanu. Znanje i intelekt ponekad odvede ljude na pogrešnu stranu i ponekad se ljudi hvalisaju i ovo je ponos koji je od šejtana. I ovo znanje postaje način da oni postanu pokorni šejtanu. A pravi vjernik je onaj koji
koji obnavlja sva svoja čula i upotrebljava ih na pravi način. I tek onda će čovjek biti zaista bogobojazan. Obećani Mesaja alejhi selam kaže: članovi naše zajednice također naročito moraju obratiti pažnju na takvu bogobojaznost i trebaju se pridržavati zavjeta koji su dali toj osobi. Tako da ovi ljudi, neovisno kojeg su oni statusa, oni se moraju okrenuti od svijeta i spasiti se. Ako se ovo ne postigne, onda nisu postigli svoj pravi cilj. Tako da kad je objašnjavao takvu, on kaže, takvu bogobojaznost, rekao je: ljudi, treba da pratite put bogobojaznosti, jer se cijeli šerijat oslanja na to, a šerijat, kad bi ukratko opisao srž toga je bogobojaznost. A osoba koja iskreno traži istinu, on će prekriti ovi i naći će pravi put. Allah kaže, Allah prima dove ispravnih ljudi i ovo je obećanje, njegova obećanja nikad nisu pogrešna. Kao što Allah svemogući kaže, ovo stanje bogobojaznosti je bitno kada dođe do toga koliko će Allah prihvatiti nečiju dovu. Znači, koliko osoba se udaljava od pravog ispravnog puta. A samo naivna osoba može misliti da se njihove dove uvijek primaju jer su oni na putu bogobojaznosti. Trebamo se truditi da postignemo bogobojaznost tako da bi uživali u tome i da naša dova bude primljena. Onda Allah kaže, osoba treba da se pozabavi da sve svoje mogućnosti, sposobnosti uposli u bogobojaznost. I kaže, sigurno u ovom umetu ima ljudi koji imaju veliki potencijal, koji su ispunjeni istinom i saburom, tako da niko ne treba misliti da nema sposobnosti za ovo. Allah nas nije tako stvorio da bi mi izostali iz ovih blagodati. Ne, to nije tako. Allah je sigurno najmilostiviji i njegova milost ne zna kraja. I onaj koji traži to, on sigurno neće biti izmoren. Tako ustanite navečer i tražite Allahov blagoslov i u svakoj dovi i možete doviti na ruku i stojeći i na sećdi i gdje god. I klanjamo 5 puta dnevno, sabah, podne, ikindija, akšam i jacija, tako da pored toga ima još i tahadžud dova. Znači imamo mnogo načina da dovimo, mnogo puta molimo Allaha. I onda da bi objasnio ovo, šta je svrha dove i šta je srž dove. Prava svrha i srž dove jeste dova. Znači da dovimo Allahu i u skladu sa naredbama Allaha. Kao što vidimo kada dijete plače i pokaže uznemirenost, pogledajte samo kako ga mlijeko smiri.
Ovo je vrsta odnosa koja treba da postoji između osobe i Allaha. Mnogi ljudi to ne mogu da razumiju, ali kada osoba zaista postane pokorna Allahu i odana i predstavi svoje stanje ponizno i preklinje Allaha za pomoć, onda Allahova milost se pokaže toj osobi. I mlijeko milosti dođe ovoj osobi. Tako da osoba treba da pokaže Allahu to oko bola i neki ljudi misle da ako plačemo pred Allahom ništa se ne može postići, naročito među mlađim ljudima koji kažu ima nekih ljudi ništa se ne može postići ako plačete pred Allahom. Ovo je totalno pogrešno. Oni ne vjeruju u Allaha i ne vjeruju u njegovu moć. Kad bi imali istinsku vjeru u svom srcu, oni sigurno ne bi rekli nešto tako. Kad god neka osoba dođe Allahu svemogućem i zaista se pokaje, Allah mu oprosti. To je takvo stanje. Ali moramo slijediti naredbe koje nam je Allah dao. Tako da osoba koja dođe zaista pokorna, Allah se uvijek okrene i dadne im blagoslove. Huzur je sad rekao nešto na perzijskom jeziku, neku referencu. Kakav je to voljenik ako ne vidi njegovo stanje onoga koga voli, ako ne vidi agoniju prije nego što mu dođe onaj koji će mu pomoći. Tako je, Allah je tu i trebate se okrenuti Allahu čistog srca i jedino se trebate ponašati u skladu sa Allahovim naredbama i da postignete bogobojaznu promjenu u sebi koja će vas odvesti bliže Allahu. Iskreno vam kažem, Allah ima predivne atribute i blagoslovi nisu ograničeni, ali da bi dobili od toga morate pokazati ljubav. Ako je tu istinska ljubav, onda Allah sluša dovu i dadne svoju pomoć. I trebate biti ponizni. A za pravedne ljude ovo je njihovo stanje. Da jednostavno žive ponizno. Ovo je jedna grana bogobojaznosti kroz koju trebamo naći smirenje. I ovo je veliki cilj za bogobojazni, da se ne predaju aroganciji i ljutnji. To je rezultat arogancije i ponosa. I zbog tog ponosa dođe ljutnja. Jer ljutnja je tu kada jedna osoba smatra sebe više nego druge osobe. Ja ne želim i ne volim da članovi moje zajednice da smatraju jedne druge kao ispod ili niže i da gledaju dole na ljude. Nikoga ne smijete smatrati da je manji ili niži od vas. Samo Allah zna ko je na kojem nivou. I ljudi imaju na ovaj način, gledaju dole na ljude i ovo je veoma loše. I stvori se mržnja u srcu
i kao sjeme ono može da raste i tako ova mržnja može da raste. I ovako može da ubije ovu osobu i uništi je. I neki ljudi kada se upoznaju sa nekim visokim ljudima, oni pokazuju dobrotu, ali u stvari dobra osoba je ona koja je ponizna i koja sluša i trebamo pomagati onima kojima treba pomoć i ne spominju nešto loše što može povrijediti druge ljude. Allah kaže ovo što sad uči na arapskom. Nemojte nazivati druge ljude imenima u ljutnji, to je za one koji su nevjernici i koji su zaboravili svoju vjeru i odmakli se od toga. I osoba koja loše ponaša prema drugim ljudima neće umrijeti osim onda kada se ponašaju isto i kao kada gledaju druge ljude s poniženjem. Kada svi pijete sa istog izvora, ko zna ko pije više? Mi smo svi sluge Allaha i stvoreni od Allaha. Tako da svi trebamo blagoslove i samo Allah zna ko će dobiti više blagoslova. I u očima Allaha je najbolja osoba koja je ona koja je pravedna. I jednom drugom prilikom savjetujući članove zajednice on je rekao Allah svemogući ne brini ni za kog osim za bogobozne i pravedne ljude. Tako da stvorite zajedničku ljubav jer ovo je i napustite sve loše. I ne ponižavajte druge ljude, ne smijte se drugim ljudima, ne smijavajte. Ovo odvlači ljude dalje od pravog puta. Budite pravedni i pošteni prema jedni drugima. I imajte na umu užitak i dobrobit svog brata. I pomirite se sa Allahom i nemojte se boriti sa Allahom. To znači ponašajte se po zakonima Allahovim i budite dobri prema ljudskim bićima. Jer Allahova srdžba se spušta na zemlju i samo oni koji se pokaju su spašeni. I upamtite da ako Allah naredi i što Allah naredi, tako se ponašajte. I trudite se na tom putu. Tako će vam Allah ukloniti sve poteškoće na vašem putu. Zar niste vidjeli kada zemljoradnik uklanja travke koje mu nisu potrebne i zadržava samo one biljke koje želi i zaštiti ih od svega drugog. A one stabljike i one biljke koje su suhe i od koje nema koristi, zemljoradniku nisu ove potrebne i životinja može doći i pojesti ih ili neko dođe i samo ih odreže i zapali ih. Tako da u očima Allaha svako vam može nauditi, ali ako se ne reformišete i ako ne budete pokorni Allahu svemogućem, onda Allah neće brinuti o vama. Svaki dan ima ovaca i koza koji su zaklane i nema milosti prema njima, a ako osoba umre
onda kroz zakon se brine o ljudima. Tako da ako učinite od sebe da budete kao životinje, takvo će vam i stanje biti. Trebate se truditi da budete među onima koje Allah voli. Tako da iskušenja vam ne dolaze i da ne pobjede nad vama. Ništa se ne dešava bez dozvole Allahove. I sva mržnja i svađa među vama, uklonite to sada. Okrenite se dalje od tih stvari i zabavite se sa boljim stvarima. I ovo je moja želja. Nemojte biti oštri prema drugim ljudima, budite ponizni i savjetujte ljude. I što vezano za moralni razvoj, običani Mesija alejhi selam kaže, dobro je za našu zajednicu da vježbaju dobre morale i veoma je poznato da ako vas neko napadne, trebate odgovoriti na ponizan i fin način. Nema potrebe da budemo oštri i ljudima treba ova lekcija, ovaj čas i trebamo ovo pokazati praktičnim primjerom. Kaže, postoji 3 vrste ljudi. Amara, kaže, čovjek ne može da kontroliše svoje žudnje i opada na moralnim standardima. A vama je onaj koji se može kontrolisati i on se stalno podsjeća. Kaže, u jednoj priči nekoga je ujeo pas i bila je tu jedna djevojčica koja je rekla, zašto ne ujedeš psa? On je odgovorio, čovjek ne može biti kao pas. Tako da slično na taj način, kada god vas neko nazovete nekim imenom, trebate zaobići. Ovo je dužnost svakog vjernika. Jer inače ćete biti i vi kao pas. Ima ljudi koji su bili torturisani, ali džahilin, savjetovano im je da se okrenu od ovih blesavih ljudi. Časni poslanik s.a.v. je bio pod ogromnom torturom i ljudi su ga stalno ponižavali i bili su neograničeni u tim poniženjima. On koji je bio najbolji po svom ponašanju i on je dovio za njih. I Allah kaže, vi kad se okrenete od budalastih ljudi, mi ćemo vas spasiti. Tako se i desilo da oni koji se protivili časnom poslaniku s.a.v. nisu mogli oštetiti njegovu čast i oni su bili uništeni. Ukratko, tako da ovo je lavama, to jeste osoba koja se reformiše u svakoj situaciji. I to im je dnevni. I kada ih neko napadne, oni se okrenu od njih, njihova čast je spašena. A što se više suočite sa njima, bit ćete poniženi. Znači, on je zaštićen i kaže, osim Allaha, ova osoba se ne veže ni za šta drugo. On je pun pravih morala, iako ga ljudi vide na ovom svijetu, on nije na ovom svijetu, on je negdje drugo.
Ovo je nebo i zemlja i upravo je zbog ovog obećani Mesija alejhi selam došao. Tako da svi mi treba da kontrolišemo svoje osjećanja i svoje žudnje, tako da u našim odnosima imamo ljubav i da stalno naša ljubav raste. I također mnogi načini za tabligh će se otvoriti. Tužno je reći da neki ljudi zbog gluposti veoma malih stvari se posvađaju i čak i tokom džalse se takvi incidenti dese. I sve te stvari uproštavaju razlog zašto se održavaju džalse. Čak i na parkingu se poču svađati i porodice i između poslova. I u tom slučaju je cijela dželsa upropaštena, oštećena. Zašto ste došli? Morate uvijek upamtiti razlog zašto ste ovdje. Ne samo pred drugim ljudima da se trebamo suzdržavati i pokazivati strpljenje pred drugim ljudima, nego pred svima. Allah kaže, ljubav i dobrota među vama treba da bude stalno i treba da bude veća nego inače i veća nego među drugim ljudima. Tako da treba to da obratimo pažnju na to i tako da trebamo se mi svi analizirati i svi vi ljudi koji su se pridružili zajednici obećanog Mesija alejhi selama i oni koji se ponašaju po učenjima koje on donio. On kaže, Allah je rekao u časnom Kur'anu, ovo obećanje koje je Allah dao Isa alejhi selamu a ja vam dajem dobre vijesti da u ime sina Merjeminu koji je došao, Allah mu je dao ovu dobru vijest ovim riječima, tako da znate da svi oni koji imaju iskren odnos i vezu sa mnom imaju korist od ovih blagoslova i mogu biti ljudi koji su u statusu Amara. I oni koji se prepuste grijehu i lošem ponašanju sigurno nisu među tim. Ovo obećanje od Allaha, i nemojte slušati ono što ja kažem kao da pričam neke priče. Opet vam ponavljam, oni koji imaju vezu sa mnom i odnos sa mnom koji nije običan, nego je to velika veza, tako da ne dolazi samo do mene, nego se vraća toj osobi koja mi je odobrila da dostignem, koja napravim vezu sa tom velikom osobom, časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I da sam se ja samo, da je ovo pitanje samo moje, onda ja ne bi imao moć da ovo postignem. Ali ovo nije samo moje, nego se ovo odražava na časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a onda poslije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i na sve mogućeg. Tako da morate slušati ovo vrlo pažljivo ako hoćete da sudjelujete u ovoj dobroj poruci i da imate ove blagoslove i da imate uspjeh i da budete pobjednici nad nevjernicima do kraja dana. Ako zaista to želite, ja vam mogu samo ovo reći, da ovaj uspjeh se neće postići dok ne postignete najviši status moralnih vrijednosti. Ne mogu reći ništa više od toga. Morate biti vezani za takvu osobu, vezani ste za takvu osobu koju je odredio Allah svemogući. Znači, slušajte ovaj savjet pažljivo i ponašajte se po njemu, da ne bi bili među onim ljudima koji nakon zavjeta
malte svojim ponašanjem odbiju ono što su rekli. I onda će ih Allah kazniti. Tako da trošite svoju snagu na postizanje ovih ciljeva. Kaže, ljudi koji dižu svoju ruku i Allah se ne okreće od njih i zato molite od Allaha i preklinite Allaha iskreno i ovo je moj savjet, pokažite svoje dobre morale i to je prava ljepota. Ako želite da upamtite da šejtan čovjeka vodi na pogrešan put i pokažite pravi put drugim ljudima. Kažem vam, ovo čudo sigurno nije od šejtana i sve što vidimo među ljudima koji su prihvatili istinu, da li smo ih natjerali? Ne, oni su to prihvatili zbog ljepote Islama, ljepote učenja Islama. I zbog morala i moralno čudo je uvijek čudo. I oni koji su postali muslimani, oni gledaju na ponašanje pravednih ljudi i onda smatraju i gledaju islam sa poštovanjem i akademici priznaju da uspjeh islama je istinitost ili duha koji veže ljude, zove ljude. Tako da u svakom dijelu koje radimo treba da bude u skladu sa učenjima časnog Kur'ana i kao što je to tražio obećani Mesaja alejhi selam. Treba da širite i drugim ljudima govorite ovu poruku i ovo je jedna svrha dželse da širimo poruku Islama i ovo će unaprijediti našu bogobojaznost, našu vjeru i naše molitve. Ovo su stvari koje čine članove ove zajednice kao pojedince i kao za cijelu zajednicu će biti ovo od koristi. I ovo će dovesti do napretka u zajednici. U atmosferi džalse tokom ovih dana morate analizirati sebe. Morate se ispitivati. I ovo je potreba i svaki Ahmedi treba ovako da radi. Koliko ispunjavamo ono što se očekuje od nas, što je očekivao obećani Mesaja alejhi selam. I trebamo se truditi i svaki Ahmedi se treba truditi i treba da se ponašamo po ovim naredbama i treba da budemo sudionici dovi koje je učio obećani Mesaja alejhi selam i da budemo zahvalni Allahu svemogućem što nas je omogućio da učestvujemo u ovim džalsama. Ovo je još jedan način da se reformišemo, dovita Allahu, da ne budemo od onih ljudi koji neće sudjelovati u blagoslovima Allahovim. Trebamo biti među onim ljudima koji će dobiti blagoslove. Allah sve mogući da učini da tokom ovih dana dobijemo maksimalne blagoslove i da budemo sudionici od ova obećanog Mesaja alejhi selama. Nakon namaza ja ću klanjati dženazu Gaib. Amtul Šehid sahiba ona je bila čerka Abdurrahim, bila je žena Abdurrahim. Umrla je u Marylandu 30. septembra u 95. godini života i na Lahvena alejhi rađiun.
bila je unuka obećanog Mesaja alaih salama i čerka Muslimauda. Bila je moja tetka. Tako da ona je u stvari bila u porodičnom odnosu sa svim halifima. Ona je imala neki... ja sam je jako mnogo volio. I kada sam postao emir, ova ljubav se još proširila i onda kad sam postao halifa, ona je pokazala poseban odnos i uvijek je bila ponizna da je Allah dragi nadari. Nasrat Ahmedi i imali su mnogo koristi od nje, ona je spomenuta i u knjigama historije džemata. I prva sadr i ovu ideju ona imala. Rekla je kada sam bila student u Indiji školi, stigla mi je ova ideja da imamo neku organizaciju za curice da se širi školstvo među njima. I onda nekoliko žena se sastalo i pričale su o ovoj ideji i onda se organizovala ova organizacija za djevojčice. Nasratul Ahmedija ime te organizacije. Ova organizacija Halifatul Mesih Sani je odobrio i često je pitao šta se dešava i govorili su mu da je ovo mlada lečna organizacija. Ne tako, on je rekao ne tako, zvala se Young Lečna pa je Halifatul Sani predio u Nasrat. Svi su rekli da ona uvijek bila jednostavna i pomagala je siromašnim i uvijek je pokazala veliko gostoprimstvo i za dželsu bi se često kod nje puno ljudi skupljalo. I ponekad je dolazilo toliko gostiju da su članovi porodice morali biti u šatoru. I to je zaista bila velika njena kvaliteta, vrlina. Bila je veoma dobra i prema siromašnim i prema bogatim, ali se uvijek brinula o siromašnim ljudima. I djeca koju je ona odgojila imali su veoma su školovani i ona ih je pazila kod kuće i uvijek se brinula o njihovoj hrani. I za siročad, često se brinula za djevojčice koja su siročad, koje nemaju roditelja, da se udaju. Ja nisam vidio nekoga koji je bio toliko blag i dobar prema siromašnim ljudima. Ona je zaista tu djecu pazila kao svoju djecu, da je Allah dragi nagradi i da ima milost na nju. Oni imaju 3 djece i svi su u Americi. Da Allah dadne da ova djeca prate primjer svoje majke i da čine dobre djela. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر